Popularna konjička takmičenja Štraparijade u Srbiji ulaze u završnu fazu i ostalo je svega još nekoliko susreta koji će odrediti šampione države u najjačim kategorijama. Najbolji takmičari 24. septembra po prvi put putuju u naseljeno mjesto Sivac u opštini Kula, koja pripada zapadno-bačkom okrugu Vojvodine. Domaćin im je mladi štrapar Mile Medić, koji se publici u ovoj sezoni predstavio sa svojim konjem Riđom, a njemu je priparivao bećara od dragog prijatelja Talijana. Želja mu je da u multikulturalnoj sredini zaživi tradiciju predaka i da ova manifestacija pokaže iskonsku ljubav između čovjeka i konja. Tabori Srbije posebno se spremaju za ovaj događaj, jer je organizator svojim djelovanjem zaslužio da ga svi podrže i uveličaju zajedničko slavlje. Generalni sponzor je turistička organizacija opštine Kula, a medijski pokrovitelj BB Radio. Ne propustite Štraparijadu 24. septembra u Sivcu, koja ima važnost za sve narode brdovitog Balkana, a vi provjerite zašto. Mladog štrapara, najjaču samaricu Fruške gore, zaustavi konje, jedna slika. Jedna slika ovdje, momci.